22. proslavu Krsne slave Sveti Vasilije Ostroški studenti i profesori Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta u Foči pamtiće po dugo priželjkivanom useljenju u novu zgradu, u čiju je kupovinu, adaptaciju i opremanje vlada uložila 2 miliona 700.000 maraka. Slavska svečanost bila je prilika i da se uruči 49 diploma magistrima, masterima i diplomiranim teolozima, ali i nagrade najboljim studentima. Opremanjem treće kuće visokoškolskog bogoslovlja u Srpskoj pravoslavnoj crkvi stvoreni su svi uslovi za studente i profesore da se usavršavaju u obrazovanju i nauci. Među njima je i najbolji student Miljan Aleksić sa prosjekom ocjena na drugoj godini od 9,76. Važno je što ćemo dobiti ovu novu zgradu, zato što ćemo mi mnogo više truda da uložimo u sve ovo i mnogo više ćemo da učimo i da se trudimo za bolje uspjehe. Ovo je prvi put da dobijamo kabinete, da dobijamo prostorije koje su namjenski adaptirane tako da u njima može se izvodi nastava. U kupovinu, adaptaciju i opremanje zgrade uloženo je 2 miliona i 700.000 maraka. To je objekat koji je Vlada Republike Srpske finansirala za potrebe Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Objekat je, kao što ćete vidjeti, velelepan, opremljen i sa namještajem i sa opremom. Znamo kako je to sve počelo, da je bilo dosta nevjerice i da su mnogi sumnjali da ćemo doći do ovog nivoa na kome smo danas. Ja sam jedan od tih koji je to sumnjao, ali prosto ljudi su radili, trudili se i došli smo da danas možemo da se radujemo. Uskoro će biti useljivi dom za studente 4 studijska programa medicinskog i 2 bogoslovskog fakulteta. Negdje do kraja mjeseca ili početkom idućeg mjeseca i da ćemo tada moći predati domove na upotrebu. Pravoslavni bogoslovski fakultet Sveti Vasilije Ostroški u Foči, na kojem studira više od 400 studenata na 3 ciklusa studija, osnovan je 1994. godine.